السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Maud alejhiselam. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže da je obećani Mesija alejhiselam jednom prilikom opisujući filozofiju namaza i ibadeta rekao: to je kao kad dijete postane uznemireno zbog gladi i plače da mu se dadne mlijeko, onda u grudima majke jednostavno mlijeko nadođe samo. Dijete ne zna o ibadetu i dovi, međutim njegov plać privuče mlijeko, postakne mlijeko. I ponekad možemo vidjeti da majke ne osjećaju da imaju mlijeka u prsima, međutim plać djeteta stimuliše i privuče i potakne mlijeko. Tako obećani Mesija alejhiselam kaže: kad mi plačemo pred Allahom dželešanuhu i nismo u stanju da ništa privučemo, sve dođe. Međutim, oni ljudi koji su slijepi, koji sebe smatraju filozofima, oni ovo ne vide. On je rekao: sličnost djeteta i majke u tom odnosu, ako to sjetimo se toga, imamo na umu i onda činimo dove i molimo, onda dova i ibadet postaju lahki i jednostavni da se razumije, da ih razumijemo. I Allahovom milošću tu je jako puno blagoslova na Ahmedu i muslimanima, i na starijim i na mladima, i oni u cijelosti razumiju ovu stvar, da sa uznemirenošću i brigom, ako plačemo i jecamo pred Allahom, kad činimo dove Allahu dželešanuhu i ako ga molimo, onda Allah dželešanuhu sluša dove i odgovara na njih. Ponekad imamo određeni primjera primanja dova koje druge ljude i druge muslimane i nemuslimane iznenadi. To je za njih iznenađujuće. Neki ljudi kad kažu, kad bude očaj sa svih strana i ljudi budu razočarani, kad bude takva vrsta situacije, u to vrijeme kad molimo Allaha i upućujemo mu dove, Allah dželešanu pokazuje svoje blagoslove, što uvećava našu vjeru i daje nam jakost vjeri. Neki takvi događaji su spomenuti u raznim izvještajima, ja ću predstaviti neke primjere toga. Nezar Dauta iz Kadijana piše: Amir Sab iz jednog predjela u selu, jednog sela Ačerval,
zato što nije bilo dugo kiše, ljudi u selu su bili jako tužni. Tolika je bila suša da su skoro bunerovi presušili i oni su tražili mualima, vjerskog učitelja, da čini dove. U istočnom Punjabu mualim, općenito se naziva Mijađi. Oni su vjerovali, ako budemo tražili od Ahmedi i mualima da čini dove, kiša će pasti. U svakom slučaju naš mualim je prvo im rekao način o islamskoj ibadetu i dovi i rekao im o Allahovim atributima i onda je predvodio dovu. Allah dželešanuhu je primio dove ovog malima džemata Ahmedija i za 2-3 sata je jaka kiša pala i on je dao, i Allah je dao time dokaz da on sluša dove i u njegovim rukama i sve. Ovo je ostalo veliki, jako dobar dojam na sve seljane i oni su otvoreno rekli, zbog dova Ahmedi muslimana kiša je pala. Slično tome, Emir Sahib Fidži ostrva kaže, prije nešto sam otišao da posjetim u Dualu, misionari tamo rekao, to je malo ostrvo blizu Fidži. I nije dugo vremena padala kiša tamo i voda je ovisila o kiši. Tako da prije nek što sam otišao u obilazak ovom ostrvu, on je meni pisao, uzor kaže za dovu i tražio je dove, da činim dove za kišu i rekao je kad smo stigli tamo, ljudi tamo su izrazili jako veliku zabrinutost da je skoro vode i nestalo. I rekao iste te noći u toku iša jaci namaza, kaže ja sam najavio da ćemo na zadnjoj seđdi u jaci namaza moliti Allah pogotovo za kišu. Tako da Allah dželešanu je prihvatio našu poniznu dovu i to u toku noći, iste noći pala je kiša koja je blagoslov Allahu. Poslije toga 3-4 puta je kiša u naletima pala, jedna poslije druge. Dok u skladu prema predviđanju vremenske prognoze, oni su predviđali dug period suše. I on kaže, poslije toga gdje god smo otišli, ljudi su spominjali ovu stvar, vašim dolaskom pala je kiša. Tako biskup katoličke crkve, Funa Fati, i poglavica te oblasti također je spomenuo i rekao, ovo je čista Allahov blagoslov i džemat i halifa vremena, dove koji su oni učinili, oni su povod i uzrok ove izvanredne kiše ovdje. I ova kiša nije samo sredstvo uvećavanja vjere, nego također postaje sredstvo i način razumijevanja i shvatanja istinitosti obećanog Mesije. Na nekim mjestima ponekad kad kiša padne, to postaje znak prihvatanja dove i ponekad kiša padne i to postaje znak istinitosti Ahmedijata. Bilo da ljudi to vjeruju ili ne. Međutim, zaista oni prihvataju ovu stvar da je Bog Islama i onaj koji sluša dove i prima dove. U Gvina Bisao, to je jedna zemlja u Africi, mualim tamo Abdullah Sahib, on kaže, mi smo otišli jedno selo da prenosimo poruku i okupili smo ljude i prenijeli poruku džemata Ahmedija ovim ljudima kojima smo prenosili poruku. U toku tog perioda počela je padati jaka kiša. I zbog kiše moj glas nije dostizao do ljudi. Izgledalo je kao da će se ljudi vratiti i otišli. I ljudi su se jako brinuli jer su željeli da idu. U to vrijeme ja sam molio Allaha, o moj Allahu, ti si poslao kišu, ali poruka koju sam ja donio, tvoja je poruka, ali zbog kiše ovi ljudi ne slušaju moju poruku, neće biti u stanju da čuju moju poruku.
i kao da hoće da ustanu i odu. I on kaže, ja sam upravo molio ovako Allah Đelešanuhu, da Allah Đelešanuhu dadne naredbu kiši da stane i da sve oni ljudi, 150 ljudi je bilo prisutno, onda je kiša pala i 150 ljudi je bilo u stanju da čuje našu poruku. Poslije toga svi ljudi su, alhamdulillah, dali zavjet bajata, primili Ahmedijet. Ovdje, dok je poslije dove za kišu, Allah primio dovu, međutim, onda je Allah primio dovu da zaustavi kišu. To je pojačalo vjeru našeg malima, a također i onih ljudi koji su bili prisutni jer su bili u stanju da budu svjedoci dove i ljudi kažu kako da vidimo Boga. Allah Đelešanu pokazuje svoju moć i snagu na ovaj način. Upravo ovi ljudi koji su upravo htjeli skoro da napuste ovaj skup, pogledajte Allahov blagoslov, oni su ne samo ostali sjediti, nego su također prihvatili poruku Ahmedijata istinskog islama. Slično tome, Bandodo, Hafiz Sahib, gdje je tamo u Mubalik, on kaže, sa lokalnim mualimom i dvojicom omladinaca sam otišao u posjetu jednom selu. Na putu je pala velika kiša, jaka kiša i bilo je teško ići dalje, zato što je put bio vrlo klizav i uzak. Tako on kaže, mi smo stali neko vrijeme i molili smo o Allahu, mi smo tamo krenuli da prenesemo poruku tvog Mesije, molim te imaj milosti prema nama i ukloni sve prepreke na našem putu. Jer smo mi njima dali obavijest, ljudi su tamo okupili i čekaju na nas. Allah je odmah poslušao našu dovu i primio našu dovu i kiša je odmah prestala, izgledalo je da će se kiša nastaviti do noći, mi smo bili zabrinuti, međutim Allah je pokazao svoj blagoslov i u skladu sa programom mi smo stigli u Saleo na vrijeme i tako da smo održali program prenošenja poruke i odgoja, kako je bilo po programu. Onda u vezi sa zaustavljanjem kiše dove, tamo jedan naš misionar iz Švicarske kaže, u jednoj oblasti kupili smo jednu zemlju da se napravi džamija i kao simbol mira bio je program sadnje drveća i ljudi su bili pozvani. Tog dana, kad je ovaj program bio tamo, da sadimo drveće, u skladu sa predkazanjem pala je velika kiša koja je bila predviđena. Zato što se program treba održati napolju, bili smo jako zabrinuti i oni pisali su meni, Huzur kaže, i došlo je mnogo pisama jedno za drugim. I on kaže, na dan održavanja programa, kad smo tamo otišli, prvo je počela padati jaka kiša i nije bilo nikakvog ukaza da će kiša pasti, da će kiša stati. A onda, međutim, zbog dova, Allah Đelešanhu je pokazao svoje blagoslove i 1 sat prije početka programa kiša je potpuno prestala i počelo je sunce sijati. I u vrijeme programa, oni kažu, predsjednik lokalnog vijeća je također bio prisutan. Prva stvar koju je rekao, on je rekao da je s velikim iznenađenjem rekao, jeste li vi dali naredbu vremenu za svoj program? Mi smo mu rekli, mi činimo dove i također pišemo halifi vremena da čini također dove i bili smo prilično sigurni da će nam Allah Đelešanu pomoći i da će ovaj program na kraju ovaj program bio vrlo uspješan i vijest o tome je se raširila u štampi, mnogi ljudi su primili poruku islama. Tako da mi ne možemo kontrolisati vrijeme i ne možemo to uraditi, međutim, mi upućujemo dove Allahu, u čijim rukama je sve ostalo kao i vrijeme i onda Allah pokazuje sve ove primjere. Sada, da se udaljimo od vremena, ima drugih primjera primanja dovi koje ću ja predstaviti. Naš Bog nije samo Bog vremena,
koji vlada vremenu, nego je on svemoćan i on je taj koji sluša sve dove i molitve. On ima jako mnogo atributa i on pokazuje primjere ovih atributa. U Beninu Mualim Martin Sahib kaže: prije nekoliko dana jedan novi Ahmedi je došao, kaže, i Morabi Sahib je rekao mu dođi u našu kuću. I rekao je, taj novi Ahmedi je rekao Mualimu dođu u moju kuću i rekao je moja žena je jako bolesna. Tako Mualim kaže, ja sam svoju ženu poveo, sa sobom je otišao u njegovu kuću jer zapravo je bilo vrijeme za njegovu ženu da se porodi i ona je imala visoku temperaturu. I zbog visoke temperature maternica se skupljala i nije moglo doći do poroda. I ovaj čovjek je rekao, prethodno 2 puta se dogodila slična stvar, gdje ili bilo pitanje da spasam ili dijete ili majku i oba puta su oni nastojali da spase majku. I žrtvovali su dijete. I kaže, ovo je 3. put da se tako događa. Ovaj naš Mualim kaže, u ovom stanju, ovim uvjetima, skupa sa dovom i sa lijekom koji smo dali, mi smo mislili da pišemo huzuru, međutim, sada nije bilo puno vremena za to. Nije bilo dovoljno. Tako da mi smo učinili dovu i molili Allaha, jer nije bilo više vremena da pišemo pismo. I onda sam rekao, hajde da okupimo se zajedno i da činimo da bi rekao. Ja sam prizivao blagoslovljeno ime Allaha dželešanuhu i prizivao sam salavate na Muhameda alejhi selam i tako sam počeo dovu. Kad sam završio dovu, ja sam puhnuo suru Fatiha 3 puta na vodu. Tako sam učinio 3 puta i onda su tu vodu poslali ženi ovog čovjeka i 3. put kaže, 3. put je Allah spasio moju ženu i također me blagoslovio sinom. Na ovaj način vjera ovog novog Ahmeda je jako ojačana i dobro utemeljena na Božoj postojanju Allaha i u pogledu dove njegova vjera je dalje ojačana i od tog vremena. On je vrlo pažljiv, vrlo skromno i ponizan i on je postao čovjek od ibadeta. Spomenuti još jednu bolesnu osobu i Amir Sahib Kenije piše, predsjednik džemata se jako razbolio i kad smo pitali o njegovom zdravlju, on je rekao, 2 bolnice su odbile da me liječe, sada moje stanje je vrlo loše. U svako vrijeme možete čuti lošu vijest. I boja njegove kože se promijenila i tijelo mu je bilo kao mrtvo tijelo. Mi smo mu dali utjehu i savjetovali ga, ti čini dove i mi ćemo činiti dove. I Mualim kaže, on je također pisao pismo meni huzur, kaže, i Mualim kaže, poslije 1 sedmice kad sam otišao u istu zajednicu da klanjam džumu namaza, vidio sam da je njegovo stanje puno bolje. Poslije nekoliko dana on je primio od mene odgovor, huzur kaže poslije nekoliko dana, da Allah dželešanu će ti, ako Bog da inšala, dati puni oporavak. I Allahovom milošću njegovo stanje se iz dana u dan popravlja. I poslije nekog vremena on je bio potpuno dobro i obavlja svoj posao. Dakle, kao rezultat dove, Allahovom milošću njemu je dat novi život i na ovaj način njegova vjera je bila dalje ojačana. Karnatik u Indiji, Amir Zila u oblasti Amir piše, predsjednik džemata piše o tome da je imao tumor na mozgu i bio je odveden primjen u bolnici i doktor je rekao da je njegovo liječenje nemoguće i da će možda u toku operacije umrijeti. On je odmah poslao poruku meni za dove i on je dobio dovu da mu Allah dželešanu dadne oporavak poslije 1 mjeseca kad je
ponovo došao, doktor je bio jako iznenađen da nije bilo nikakvog traga tumora uopšte. Ovo je bilo samo Allahovim blagoslovom da je on potpuno se oporavio od ove bolesti. Onda da spomenemo još jednog pacijenta, bolesnika, Hafez Akamsav, on je misionar u Belgiji, kaže, jedan Ahmedi, Daud Sahib, bio je loše i primili su ga u bolnicu, imao je srčani udar u bolnici i stavljen je na ventilator i poslije nekog vremena doktor je rekao da ništa ne mogu raditi. I porodica je također tražila da bude napravljen aranžman za njegovu dženazu. I Hafiz je meni napisao pismo, uzor kaže da činim dove i on je također činio dove i također zajednica je tražila dove i ta grupa zajednice i Ansural i sekretari tablika Cošu da ga posjeti. I doktor je rekao, dogodilo se čudo. Lijekovi koji smo mu davali prethodno, njegovo tijelo nije prihvatilo te lijekove, sada isto i lijek djeluje i on se osjeća sve bolje. Tako on je rekao, ovo čudo je zbog dova i Allah dželešanhu mu je dao novi život. U pogledu prihvatanja dova imamo još drugih primjera i događaja. Imamo primjera za zajednicu, za odnos s hilafetom istinitosti Ahmedijata, vezano za to i kako vjerovanje u Allaha se uvećava. Mustafa Sahib iz Saudije kaže, ja sam pisao pismo tebi, znači huzuru, da možda budem prebačen u određeni grad tako da mogu biti sa svojom porodicom. On je rekao, prividno je bilo jako teško, skoro nemoguće to. Međutim, sa dovom takvo je čudo da je bila čitava serija, čitav niz premještaja i sa trećeg mjesta ja sam došao na prvo mjesto i kad god bude prilika da preselim i tako da je meni data prilika da priđem živim svojom familijom. Ovo nije, živim svojom familijom, ovo nije ništa manje nego čudo. Ponekad se neke stvari čine vrlo jednostavne, međutim onaj koji pati od toga, on uviđa i shvati kako se nemoguće stvari Allahovom milošću dogode i uzdove. Jedan događaj je iz Tanzanije, Morogo Mualim tamo, Latif Sahib piše. On kaže, neko je iz jedne iz naše džamije ukrao baterije i članovi džemata su to saznali narednog dana i odlučili su umjesto da izvijestimo policiju, bolje je da mi molimo Allah i činimo dove, jer policija neće ništa ni zabilježiti, neće se šta dogoditi. Tako da je bolje da mi činimo dove i da molimo Allaha i da njega molimo. I trebamo reći kogod je ukrao ove baterije, da ga Allah direktno kazni. I da nam vrati naše baterije. I on kaže, tom prilikom neki ljudi koji su čuli, ne Ahmedi, koji su čuli da su se Ahmedi okupili i ova poruka se poširila selom da kogod je ukrao baterije, da ga Allah dželešanu kazni. I ne Ahmedi su počeli govoriti da Allah prima dove Ahmedi muslimana i da će sigurno kraljevac biti uhvaćen, jer sada nema za njega nikakvog drugog izlaza. Samo jedan dan prošao od tada, onaj koji je ukrao baterije, rano ujutro stavio je baterije ispred kuće predsjednika. Na ovaj način Allah dželešanhu je primio dove Ahmedi muslimana i vjera ne Ahmedi je dalje ojačana o prihvatanju dova i oni su uvidjeli da su Ahmedi muslimani pobožni ljudi. U svakom slučaju to dokazuje da kraljevci tamo imaju nekog straha od Allaha i oni se boje kad se spominje Božje ime. Međutim, hođe u Pakistanu, njihova srca su potpuno lišena straha od Allaha. Allahova naredbe, oni ne slušaju Allahove naredbe i krše ih.
I ovo su ljudi koji su stvorili takav nered i nesklad u cijeloj naciji da Allah ima milosti prema ovim svim ljudima koji im čine i da izbavi ove ljude od nepravednih ovih ljudi i hođa. Opisujući u ginekori Murabisa na dužnosti, kaže jedan predan novi Ahmedi Musliman Suleiman Sahib je izrazio svoju želju da poslije studiranja želi da služi zajednici i mi smo ga primili u Džemat Ahmedija škol džamija u Piralon i napravljene su pripreme za njega i onda smo ovo spomenuli njegovim roditeljima koji nisu bili primili Ahmedijet, tako da njihova dozvola može biti uzeta. Oni su uzeli sve informacije i on je rekao poslije nekoliko dana ja ću se vratiti. Kad se vratio natrag, oni su konsultovali hođe i oni odbili su to i podnijeli su postupak protiv nas i rekli da Džemat Ahmedija su nemuslimani i da je teroristička zajednica i da zavodimo omladinu i da pravimo od njih teroriste. Tako da, kaže, mi smo se jako bojali i pisali su Huzur, kaže, meni molbu za dove. U svakom slučaju, ja sam odgovorio, Huzur kaže, ja sam im odgovorio i činio sam dove i tražio oni da neprestano čini dove. I napravljena istraga od strane policije. I kad je džemat predstavljen policiji i vjera Ahmedi muslimana, Allahovom milošću policijski komesar ne samo da je odbio slučaj, nego je rekao islam koji predstavljaju Ahmedi muslimanima meni izgleda puno bolje. I ovaj policijski inspektor rekao dajte mi malo više informacija, ja želim da se pridružim ovoj zajednici. Onda jedan događaj je iz Mali oblasti. Mustansar Sahib kaže ove godine na Dželsa Salani Malija od članova je traženo da dođu, tako da ljudi dođu u velikom broju. Jer mjesto gdje se Dželsa trebalo održavati je oko 400 km daleko, a ljudi su vrlo siromašni i 10.000 franaka je bila trošak putni. Da se tamo dođe, vrlo je teško bilo za siromašne ljude da nekako uštede tolike pare ako cijela porodica ide. Jedan član po imenu Jahija, on lovi ribu i prodaje na pijaci. Tako da cijelu godinu bio u stanju da uštedi troškove samo za jednu osobu. I rekao je, samo jedna osoba može ići i ja sam odlučio da pošaljem svoju ženu. Murabisa mu je rekao, tvoja namjera je dobra, međutim učeni napor, uloži dodatni napor da ti također budeš u stanju da odeš tamo. I da ti Allah Đelšanhu dadne dobar ulov, da ti zaradiš para. Tog jutra, kad je grupa trebala krenuti na Dželsu, noć prije toga on je došao i u ruci je imao veliku ribu oko 12 kila i rekao, kad je stavio mrežu tog jutra poslije dove u rijeku, kaže, ja sam molio Allaha, grupa ide na Dželsu, ja nemam para i ja Rabi, pomozi mi da ja imam para, da ja odem. Kad sam stavio mrežu, ova riba je bila tamo i onda sam otišao na banku i 18.000 franaka je to prodao i kaže, ja ću vam pokazati ovu ribu. Sada i ja i moja žena možemo ići na Dželsu i imamo još malo viška para da idemo tamo da prisustvujemo Dželsi. Kako Allah Đelešanuhu ojačava vjeru i u hilafet i vezu sa hilafetom. Jedan događaj iz Malija. Idris Saib kaže 2008. kad sam posjetio Ganu
i učestvovao sam na dželsi, to je bila dželsa stogodišnjice kalifata. U to vrijeme ova osoba, tamo su Ahmedi također prisustvovali, kaže, ja sam imao posao sa kokošima i ostavio sam kokoške iza sebe u ganu i sve su mi kokoške krepale. I pare koje sam investirao, kad je ovaj čovjek saznao zato i da sam ja otišao na dželsu da su kokoške krepale, on je poludio u suprotstavljanju. Kad sam se ja vratio, on je poslao poruku i rekao mi u toku jedne sedmice 150.000 tih novaca treba da mu se vrati. Ja sam bio jako zabrinut. Ja nisam imao toliko para, ja sam se bojao da me neće poniziti. Tu noć ja sam molio jako naporno Allaha da mi Allah dželešanu dadne nekakav aranžman, da uredi nekako za mene. Ja sam tamo otišao iz ljubavi prema halifi i otišao sam na dželsu. Onda sam u snu vidio da nešto zeleno pada sa nekog kamiona, ja to okupljam i žita je padalo i ja sam to kupljala. Ja sam ujutro otišao tamo na to mjesto koje mi je bilo pokazano, nije bilo nikakvog kamiona, međutim bila je kamara žita i ja sam počeo to da okupljam i odjednom sam našao veliku crnu kesu plastičnu i tu je bilo 180.000 franaka u toj kesi. Ja sam pitao ljude tamo, rekao sam, oni su rekli, prošle noći je bio ovdje kamion koji je otišao za Senegal. Ja sam rekao da imam pare odakle i ako nekom tu pripada neka dođe. Međutim, niko nije došao. U svakom slučaju, osoba koju sam ja dugovao pare kad je došao uveče, ja sam mu rekao, sačekaj malo, ja ću ti dati tvoje pare. Allah dželešanu je za mene napravio aranžman i ja sam mu vratio cijeli iznos. Sada je prošlo mnogo godina od tada i niko nikada nije rekao da je vlasnik tih para. Na isti način iz Njemačke Murabi Sahib Hafizullah piše, kaže jedan novi Ahmedi Isan Sahib koji je iz Lebanona. Ja sam se sreo s njim u Njemačkoj i u toku našeg sastanka skupa u pogledu azila, on je to spomenuo i rekao da će policija da ga može svaki čas deportirati. Međutim, njegov slučaj Allah je pokazao veliko čudo da je u njegov slučaj uprkos tome što je policija rekla da mu neće biti dat azil, njemu je ipak dat azil 3 godine, on je sada vrlo zadovoljan i sretan. I on svima govori da je to zbog dova, da Allah dželešanu pokazao ovo čudo. Nemuslimani čak, njima je također pokazani su im neki primjer prihvatanja dova Ahmedi muslimana, zbog čega oni vjeruju da Bog Islama je onaj koji sluša i prima dove. Zafir Sahib iz Kanade kaže, u jednoj konferenciji gdje su govorili o međuvjerskom sastanku i bili smo gledajući u telefonskoj jednu knjigu, ja sam telefonirao osobi i rekao mi ćemo održati skup međuvjerski sastanak, želiš i doći, ona se zaželim dobrodošli u svoju kuću i ponudi nam gostoprinstvo i on nam ponudi da tamo obavimo namaz i obećao je da će dati svu pomoć za konferenciju. Kad smo skoro htjeli da odemo, on je vrlo ponizno rekao da njegov sin ima 3 kćeri i da molimo Allaha da bude blagoslovljen sinom, da mu Allah dadne sina. I rekao je, mi smo onda podigli ruke i činili dovu, proučili i rekli smo da ćemo pisati našim halifi za dovu i Allahovom milošću sada poslije 1,5 godinu on je nazvao telefonom i vrlo sretno rekao da mu je sin blagoslovljen, da mu je sin dobio sina. Ovo su neki primjeri primanja dove. Hazreti Mesih Maud alejhi salam kaže da po zakonu prirode
primanje dove primjera je jako mnogo, kao na početku, kako sam rekao, da plać djeteta potakne mlijeko da dođe u grudima majke koji je već tamo postojao. To je zakon prirode i on kaže u skladu sa ovim samim, upravo s ovim zakonom, svako vrijeme Allah šalje svježe primjere. I ako hoćete da budete dio primjera, ovih novih primjera, onda treba da ispunite određene uvjete. Neki ljudi kaže, mi smo činili dove, ali nema rezultata. On kaže, postoje određeni uvjeti koji treba da ispunite. On kaže, zahtjev dove je da prije svega činite dobra djela i da imate potpuno uvjerenje. Osoba koja ne popravi svoje vjerovanje i ne čini dobra djela i ne čini cjeloviti napor, onda on stavlja Allaha na kušnju. Dakle, vjera mora biti snažna i u isto vrijeme na praktičan način s ciljem da dobijete Allahovo zadovoljstvo. Vrlo je važno da promijenite i oblikujete svoje stanje u skladu s tim. Nije moguće da ne obavljate 5 dnevnih namaza i da ne ispunjavate prava drugih ljudi i kad goste u teškoćama samo onda molite Allaha. I sve stvari sjetite samo kad ste u teškoću. Prvo treba da oblikujete svoje ponašanje i vladanje. Samo sa načelne tačke što ove stvari ne može do ovih promjena i samo pobožna djela moraju prisutna. U tim pobožnim djela mora ispunjavati dužnosti prema Allahu i također dužnosti prema ljudima, odnosno prava ljudi i prava Boga. Ako to bude prisutno, onda Allah dželešanu sluša dove. Da nas Allah dželešanu sviju osposobi da oblikujemo svoje živote u skladu s njegovim naredbama i isto tako da ispunimo dove kako treba i molimo Allaha da činimo tako u skladu s Allahovim naredbama. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu za 2 umrlih. Jedna je za Čodri Nimetullah sahiba. On je posvetio svoj život, znači vakufio, služenju islama. Poslije penzionisanja, zapravo prije penzionisanja, on je bio nadglednik i imetka u Pakistanu. 15. januara on je umro u Kanadi, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. U njegovoj porodici Ahmedijati je došao Hazreti Husein Bibi sahiba, majka Čudri Ahmedijati je došao kroz nju. On je dao zajd bajata u Kadijanu zbog sna Husein Bibi sahiba. Njen muž Čadri Nasrullah sahib, njen sin Čadri Ullah sahib je dao zavjet bajata na ruci običanom bisijali salama. On je bio praunuk. Njemu data mu je prilika da su zajednici u džematu u Hedrabadu i bio predsjednik konvencijskog cehu Damul Ahmedija, zatim nadgledao je imetak u Pakistanu, u Rabi, i od djetinjstva je bio redovan u obavljanju tahadžud namaza i do kraja života je tako radio. Vrlo redovno je obavljao i je bilo kakvo da je vrijeme bilo, on je uvijek želio da ide u džamiju i obavlja namaz. Imao je vrlo duboku vjeru u primanje dova i njegova veza sa hilafetom bila vrlo snažna i smatrao je vrlo važnim učestvovanje na dželsi. Jedan put prije hilafeta, Hazret Kalifatul Mesih Rabi, prije što je postao halifa, bio je u obilasku u Hedrabadu. Na putu je bila kuća Čodri sahiba, on je tamo otišao i tamo ostao 2 dana. Čodri sahib nije bio kod kuće i on je rekao njegovoj ženi, ti sada obavljaj službu religiji. Inače, oni služuju zajednice na jako mnogo načina, međutim, sada to
čini redovno. Kad je primio ovu poruku, on je odmah posvetio svoj život i napisao pismo halifi da to prihvati. On je svuda stizao prije nego drugi radnici stignu. On je dolazio u kancelariju prije drugih, bio je vrlo strpljiv i ustrajan i zahvalan. I vodio je brigu o stanju drugih ljudi i kontrolisao. Bio je vrlo mehkog srca. Nikad nije spomenuo jednostavne male probleme ljudima u toku svoje službe. On je imao priličnu platu, ali nikada nije trošio puno na svoje lične potrebe, niti je to spomenjao. Bio je vrlo iskren u svojim ophođenju. I u skladu s tim, vlasnik ove tvornice tekstila i gazda imali su veliko poštovanje prema njemu zbog njegove iskrenosti. Njegov sin je onda započeo tekstilnu proizvodnju u Faisalabadu. Tamo je bilo mnogo vlasnika i rekli su kako možete raditi posao bez ikakve garancije. Međutim, oni su rekli dovoljna garancija da si ti sin Čadri sahiba. On je imao vrlo veliku popularnost i uživao je ugled među ljudima. On je tražio od svoje djece da uvijek pišu pismo halifi vremena. Iza sebe je ostavio 3 kćeri i 2 sina. On je bio član programa oporuke. Jedan od njegovih bliskih prijatelja kaže da je Čadri Zafrullah Khan sahib bio njegov pradjed. Huzur kaže nije pradjed, nego su otac njegov je bio rođak Čadri Zafrullah Khan sahib. Jedan put je on saznao kako je njegov otac bio ljut sa svojim sinom i Zafrullah Khan sahib je pisao pismo njegovom ocu i rekao, ja sam saznao da ti nisi zadovoljan s rodin Nimetula, ja ne znam zašto si ljut na njega, ja samo mogu da kažem da znaš da Nimetula kad god je boravio u Londonu i studirao, kad god sam ja otišao u London, on se uvijek sretao sa mnom i kad je bio u Švicarskoj, ja sam se također sreo sa njim i Čadri Zafrullah rekao, ja mogu sa punom sigurnošću reći da ja smatram da je on vrlo dobrog morala i vrlo predana osoba i vrlo iskren zbog njegovog morala i plemenitosti. Ti treba da budeš s pravom ponosan na njega, on je vrlo pobožan čovjek i ja sam vrlo zadovoljan njegovim dobrim moralom. I na neprestano činim dove za njega, čak i sada ja činim dove za njega. I rekao, ja mogu istinu reći da od 3 rođaka Nimetula koji je tamo studirao, on je bio vrlo pobožan i vrlo plemenita osoba i najbolji od ovih trojice. Onda Nizam Džajdad, jedan radnik, Ati Muhtarijam, piše da je uvijek bio ljubazan, nikad nije bio grub, bio je vrlo skroman i kao derviš pokoran, takva osoba, bio vrlo uspješan u pogledu svjetovnom smislu, međutim uprkos toga bio je vrlo ponizna i skromna osoba. I sa službenicima u svom odnosu bio je pun poštovanja. Bilo je poštovanje prema službenicima. Bilo da službenik bio mlad ili ne, on ga je poštovao. On je sve poštovao. I on je napisao da poslije primanja, nakon što je posvetio svoj život služenju islamu, potpuno je sebe zaboravio. Nije nikakvog aspekta, ni malo oholosti bilo u njegovom životu. On kaže, većinom kad bi otišao u njegovu kancelariju, on bi bio zauzet spominjanjem Allaha.
On kaže, gdje god je bilo govora o zajednici i on je uvijek pokazao snažnu vezu sa zajednicom. Jednom je u Rabi neki komad zemlje, jedan neki čovjek rekao je da je rodbina Čadri Sahiba i uzeo je neki komad zemlje. Međutim, kad je Čadri Sahib saznao za to, on je bio jako strog prema tome i rekao ne. Jako mnogo ljudi je oduzimalo, nekoliko ljudi oduzimalo zemlje od drugih ljudi, međutim, pošto ovaj je bio njegov rođak, on je bio pogotovo strog prema njemu i rekao, ne, nemoj da to činiš, vrati tu zemlju. On je rekao da nikad se nije svađao sa svojom ženom, nema prepirke. Kad god bi se halifat spomenuo, on bi bio kao pokazao da je ponizan prema tom. Kad je trebalo da se njegov sin ženi i halifat tog vremena nije bio zadovoljan, on je prišao svom sinu i rekao, ja ti ne kažem da ti prekineš da otkažeš ovaj prijedlog, ja te ne mogu prisiliti, međutim ja hoću da ti kažem, ako Halifatul Mesih nije zadovoljan s tim, onda ja neću učestvovati u tom sklapanju braka. Onda je sin odmah sam lično otkazao ovaj prijedlog da Allah Đelešanu uzdigne njegov položaj i da njegovi potomci, da ih Allah osposobi da nastave njegova dobra pobožna djela. Druga dženaza je Zafrullah Khan Bhutto Sahiba iz Šehgupura. On je umro 9. januara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio rođen na Ahmedi. Njegov otac Čadri Deta Sahib je 1928. prihvatio Ahmedijet. Šehgupura tamo je bio predsjednik i bio je u stanju. Bio je redovan da obavlja hadžud namazi, 5 dnevnih namaza. Bio je vrlo redovan u tome i redovno je slušao hudbu petkom. Bio je vrlo ponizan i skroman. Međutim, u odgoju svoje djece je vrlo precizno odgajao djeci. Za sebe ostavio 3 kćeri i 3 sina. Jedan Sadžid Mahmud Bhutto je misionar i on je u džamija Ahmedija u Gani International. On tamo obavlja zadatak i zbog svojih dužnosti nije bio u stanju da ode prilikom smrti svog oca da mu Allah Đelešanu dadne utjehu. On je rekao da je uvijek pazio na naš odgoj i sa sobom me vodio u džamiju. I kad god bi bio neki gost, on me sa zadovoljstvom predstavljao i rekao, ja sam posvetio svog sina služenju islamu i on će ići u džamiju. Kao rezultat toga nikada nije bio nikakve pomisli na druge obrazovanje. Bilo je za mene jasno da će ići u džamija, u školu džemata, da Allah Đelešanu osposobi njegovu djecu da nastavi dobra djela u svojim životima i u duhu i predanosti. On je posvetio svog sina, da Allah Đelešanu sposobi njegovog sina da istinski sa duhom vakfa, da ispuni ovaj zavjet i da Allah Đelešanu uzvisi položaj uzvišen u umrlog i da mu oprosti. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.